Dobar dan, uvaženi gledaoci, pratite novosti Srpske televizije. Demokratski front zahtjeva da se hitno procesuiraju svi akteri kako navode fabrikovanja afere Državni udar u Crnoj Gori, a koja je izborni proces učinila neregularnim. Iz Demokratskog fronta su kazali da su nova saznanja koje je prezentovao predsjednik vlade Srbije Aleksandar Vučić u suštini ukazala na dugogodišnju povezanost Mila Đukanovića sa organizovanim kriminalom. Premijer Srbije Aleksandar Vučić rekao je da su i u Beogradu uhapšena neka lica povezana sa događajima u Crnoj Gori i da su zaplijenjeni novac i uniforme. On je poslije sastanka Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti istakao i da postoje nepobitni dokazi da su određena lica koja nisu ona koja su uhapšena u Crnoj Gori, a koja su pratila put kretanja premijera Crne Gore Mila Đukanovića na dnevnom nivou i obavještavali druga lica koja su trebala da postupe. Ta povezanost predstavlja jasnu i ozbiljnu prijetnju za Crnu Goru, njen mir i stabilnost. Opšte poznata stvar je da Milo Đukanović ima poslovne, lične i prijateljske odnose sa licima iz domaćeg, regionalnog i transnacionalnog kriminala, oko čega su se vodile i još vode brojne međunarodne istrage. Nije nikakva tajna i nije ništa novo da je Milo Đukanović prevario mnoge od tih partnera, pa ne bi bilo nikakvo iznenađenje da pojedini od njih žele da znaju gdje se on u svakoj sekundi nalazi. A što se tiče stranih obaveštajnih službi, podsjećamo da je on i ranije bio predmet njihove pažnje. Više puta su javnim učinjeni transkripti njegovih telefonskih razgovora sa bezbjednosno interesantnim licima koje su dokumentovale zapadne obaveštajne službe, saopšteno je iz DF-a. Dodaje se da dok su Milo Đukanović, Milivoje Katnić, Duško Marković i njihovi mediji stvarali paniku oko montiranog državnog udara na čitav izborni dan, većina građana Crne Gore je skandirala Milo lopove, a mi sigurno nećemo stati. Nastavljamo borbu za slobodnu Crnu Goru. Gotov je, poručili su iz DF-a. Uplitanja stranih interesa tokom izbornog procesa nije pitanje Crne Gore, već iskaz napada na sistem evropskih vrijednosti, ocijenio je lider Demokratske partije socijalista Milo Đukanović. Saznanja koja ima Srbija vezano za planirane terorističke napade ima i Crna Gora, kazao je premijer Đukanović. On je također rekao da dosadašnji podaci pokazuju da ni jedna politička partija nije uključena, ali za sada istakao je Đukanović. Sada je i druga karika otkrivena, sada idemo ka trećoj karici. Drugo, gospodin Vučić je kazao, a vi napomenuli, da li ima uključenih političkih struktura u to. Tačno je kazao, do sada, do ovog trenutka, nema jasnih dokaza i zbog toga kao odgovorni ljudi ne pričamo neodgovorno. Ali prije neki dan nije bilo poznato ni ko je učestvovao u organizaciji u Srbiji. Sad je poznato. Za koji dan će možda biti još ponešto poznato. Znate, jer bilo bi zaista puka koincidencija da oni koji su došli da zauzmu parlament i da pucaju na narod, računaju da će neko nepoznat okupiti nekoliko hiljada ljudi ispred parlamenta i da to baš nema nikakve veze sa onim što su lideri fronta najavljivali upravo pozivajući narod da se okupi. Ali sada pričamo u sferi onog što je politička logika. A da bi stvar mogli da potpuno pravno utemeljimo i da pravosudno procesuiramo, bit će potrebno malo vremena. On je rekao da DPS je započeo proces razgovora sa prirodnim saveznicima kao i procese unutar partije sa ciljem formiranja vlade koje će nastaviti putem evroatlantskih i evropskih integracija i ubrzanja ekonomskog rasta. Crna Gora produžila je sankcije Rusiji do 15. marta 2017. godine, saopštio je Savjet Evropske unije. U saopštenju objavljenom na sajtu Savjeta se navodi da se 5 zemalja pridružilo tim mjerama. Osim Crne Gore, to su Albanija, Lihtenštajn, Norveška i Ukrajina. Pripadnik uprave kriminalističke policije koji je u rukama istražnih organa duže vremena je sarađivao sa obaveštajcima jedne zapadne službe, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Srbije Nebojša Stefanović, precizirajući da odavanje informacija nije trajalo samo nekoliko mjeseci.
Stefanović je za televiziju Prva rekao da ne može da otkriva ime pomenutog lica niti da daje više detalje iz istrage, ali da odavanje informacija stranim obavještajcima nije bilo tokom kratkog perioda, odnosno da to nije trajalo samo nekoliko mjeseci. Ministar je istakao da se radi o dobroj akciji pripadnika MUP-a i BIA koji su uočili lice i kontakte sa jednim pripadnikom zapadne obavještajne službe i neutralisali ga kroz efikasnu akciju. Govoreći o kontroli situacije u Upravi kriminalističke policije, Stefanović je rekao da je ovo prvi put u istoriji da se u MUP-u na ovakav način presjeca takva aktivnost. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je sinoć da je visoki funkcioner Uprave kriminalističke policije odavao operativne podatke stranim službama i da se protiv njega vodi postupak. Vučić je nakon sastanka Biroa za koordinaciju službi bezbjednosti rekao i da su srpski bezbjednostni organi ustanovili pojačano dejstvo sa većim brojem pripadnika stranih obavještajnih službi i sa zapada i sa istoka, a protiv interesa Srbije. Ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović, odgovarajući na pitanje da li je zabrinuta zbog iznijetih informacija koje se tiču špijuniranja, izjavila je da vjeruje u institucije. Pa mislim da smo sinoć čuli sve informacije koje su za sada dostupne javnosti. Pre svega ja verujem institucije i puna podrška i premijeru i svim bezbednosnim organima i institucijama koje se time bave. Mi se borimo protiv kriminala i korupcije, to je poznato već za ovu vladu i verujem da ćemo, da je to jedan od uslova praktično da možemo kasnije da govorimo i o standardima kojima težimo i o jednoj nezavisnoj stabilnoj državi. Dakle, verujemo institucije. Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić ocijenio je da je Srbija postala veoma važna tačka oslonca u geostrateškim razmišljanjima Rusije, koja je bila jedna od najvažnijih oslonaca naše zemlje tokom gotovo cijele istorije. Predsjednik Srbije je to napisao na svom Facebook profilu uz fotografiju članske karte Razvojnog centra Ruskog geografskog društva u Srbiji, u kom je primljen kao počasni član. Nikolić je napisao i da je izuzetno počašćen i srećan što ga je Razvojni centar Ruskog geografskog društva uvrstio među svoje članove. Rusko geografsko društvo inače je osnovano 1845. godine ukazom cara Nikolaja I., a Razvojni centar društva otvoren je prošle nedelje u Beogradu kada je Nikolić i postao počasni član. Glavna aktivnost tog društva su ekspedicije istraživanja, obrazovanje, očuvanje tradicije i kulture, objavljivanje knjiga i rad sa mladima. Savjetom pokrovitelja društva predsjedava predsjednik Rusije Vladimir Putin, dok je predsjednik društva ministar odbrane Rusije Sergej Šojgu. Ministar za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja Aleksandar Vulin izjavio je da je najvažnija stvar koja se u ovom trenutku može uraditi na rješavanju problema sa migrantima promjena zakona o azilu i ojačavanje granica na određenim tačkama. On je ukazao da su on i ministar policije Nebojša Stefanović mišljenja da bi bilo dobro ojačati granice na nekim tačkama kako bi se olakšao rad naše vojske i policije. Najvažnije ono što u ovom trenutku možemo da uradimo jeste da promenimo zakon o azilu. MUP je dao već svoje predloge. Ovih dana očekujemo i da ćemo dobiti saglasnost Evropske komisije, pošto je to jedan od zakona na koji mora da se dobije saglasnost Evropske komisije, i da ćemo vrlo brzo ući u zakonsku proceduru da možemo da reagujemo u skladu sa novim uslovima. Što se tiče eventualnih barijera na granicama, ministar Stefanović i ja i dalje smatramo da bi bilo dobro ojačati granicu na nekim tačkama i olakšati na taj način rad naše vojske i naše policije. Predsjednik vlade ne dijeli naše mišljenje. Na nama je da ga i dalje ubeđujemo, a na njemu je da konačnu odluku. Ministar je dodao da će uskoro na našu granicu sa Bugarskom doći jedan broj evropskih policajaca da bi nam olakšali borbu protiv migranata. Zeleno svjetlo da Srbija otvori poglavlja u pregovorima sa Evropskom unijom do kraja godine zavisit će od izvještaja o napretku u dijalogu Beograda i Prištine, izjavila je šefica pregovaračkog tima Tanja Miščević. Ona je novinarima u ambasadi Slovačke rekla da do kraja godine očekujemo izvještaj Evropske spoljnopolitičke službe o sprovođenju i praćenju svega onoga što je dogovoreno tokom dijaloga Beograda i Prištine. I to jeste naravno ocena koja će dati zeleno svetlo za otvaranje ili pak ne dati zeleno svetlo za otvaranje poglavlja do kraja godine.
Miščević kaže da cilj ostaje da Srbija do kraja godine otvori pregovore o poglavljima 25 i 26 koja se odnose na nauku i istraživanje i na obrazovanje i kulturu, kao i pregovore o poglavlju 5 koje se odnosi na javne nabavke. Prema njenim riječima, Srbija za taj cilj ima veliku podršku Slovačke koja predsjedava Evropskoj uniji, kao i odličnu saradnju sa Evropskom unijom i Evropskom komisijom. Činjenica da ovako slobodno i vrlo raspoloženo razgovaramo govori jako puno o našim partnerskim odnosima, o razumevanju, o podršci koju imamo za otvaranje poglavlja 25 i 26 do kraja godine. Vi znate da je zajedno sa poglavljem 5 javne nabavke to naš cilj. Imamo tu veliku podršku države predsedavajuće Slovačke, imamo odličnu saradnju sa Evropskom unijom i Evropskom komisijom. Miščević kaže da se izvještaj o poglavljima 23 i 24 očekuje u prvih nekoliko mjeseci iduće godine, a da se do kraja ove godine očekuje još jedan izvještaj Evropske spoljnopolitičke službe o sprovođenju dogovorenog u dijalogu Beograda i Prištine. Srbija će nastaviti da podržava rudarsko-metalurški kombinat Trepča, izjavio je direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju Marko Đurić i dodao da je Trepča spremna da i u uslovima potpune blokade još neko vrijeme nastavi sa proizvodnjom. Poručuje i da projekat lažne državnosti na Kosovo i Metohiji neće uspjeti. Navodeći da će Srbija nastaviti da podržava Trepču, Đurić je objasnio da to za sad ne podrazumijeva financijska davanja, pošto je Trepča u potpunosti u stanju da svoje obaveze sam ispunjava. Kosovo i Metohija i borba za Kosovo i Metohiju ne trpe kampanjski i stihijski rad. Oni zahtevaju posvećen, istrajan i generacijski rad, i generacijsku borbu. I srpski narod i srpsku državu čeka generacijska borba da povratimo naše interese i našu državnost vezano za Kosovo i Metohiju. Đurić je pozvao kosovskog premijera Isu Mustafu da se koncentriše na ono što je potpisao u vezi sa zajednicom srpskih opština. Ono što bih mogao da kažem vezano za to je sledeće. Dakle, taknuto maknuto prihvatili su zajednicu srpskih opština na osnovu sporazuma od 25. augusta koji je potpisao i gospodin Isa Mustafa. Ona nije na štetu bilo koga, ali jeste na korist srpskog naroda na Kosovu i Metohiji i tu nema nazad. A što se tiče ideja da se na zajednicu srpskih opština odnose nekakve interne odluke, suda, ovoga, onoga, ko nije ni učestvovao u tim pregovorima, mogu samo da kažem da to nije relevantno za sam proces pregovora, da je jedino što je relevantno ono što je između dve strane dogovoreno, tako da bih pozvao gospodina Mustafu da se skoncentriše na ono što je potpisao, da to dobro prouči, jer će nam to svakako biti neophodno u daljem radu. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju dodao da je projekat lažne državnosti na Kosovo i Metohiji, bez obzira koliko je milijardi evra uloženo u njega, neće uspjeti, a da srpsku državu čeka generacijska borba da povrati svoje interese. Ne bih mešao odnose Beograda sa Tiranom sa odnosima Beograda sa našom južnom pokrajinom. Kada razgovaramo sa Prištinom, mi razgovaramo sa našom južnom pokrajinom, sa delom Srbije, dakle, a kada razgovaramo sa Tiranom, mi razgovaramo sa jednom susednom državom sa kojom imamo određene političke razlike, ali imamo jako veliku količinu zajedničkih interesa i političkih i ekonomskih i svakih drugih i zbog toga mislim da te odnose treba da unapređujemo i gradimo. Inače, Fakultet političkih nauka u Beogradu i Kancelarija za Kosovo i Metohiju potpisali su ugovor o saradnji zahvaljujući kojem će studenti obavljati praksu u toj vladinoj kancelariji. Đurić je tom prilikom studentima poručio da ih Kosovo i Metohija zovu. Ovogodišnja kampanja za predsjedničke izbore u Sjedinjenim Američkim Državama, koji se održavaju 8. novembra, često se opisuje kao jedna od najprljavijih u dosadašnjoj istoriji i to je vjerovatno tačno. Međutim, zahvaljujući ovakvim opisima, gubi se iz vida još jedna kudikamo značajnija osobina ovogodišnjih izbora. Njihov potencijal da donesu promjenu koja neće biti samo kozmetička, kao uglavnom svaki put do sad, i istovremeno potencijal da čitav svijet odvedu u jedan sasvim opasan i nepredvidiv pravac, u zavisnosti od toga koje će od ova dva kandidata na kraju da pobjedi. Posebnu pažnju privlači najava koju su ovih dana anonimusi postavili na internet
da će prije izbora biti objavljen snimak seksualnog odnosa Billa Clintona, bivšeg predsjednika Sjedinjenih Američkih Država i muža Hillary Clinton sa 13-godišnjom djevojčicom. Wikileaksova pak dosadašnja otkrića pokazala su, pored ostalog, da se novinari i urednici vodećih američkih medija nalaze u izuzetno bliskom, očigledno nedozvoljenom dosluhu sa Hillary Clinton i članovima njenog izbornog štaba. Mailovi Johna Podeste otkrili su i da Hillary Clinton priznaje da je zna da je Saudijska Arabija i Katar pružaju tajnu finansijsku i logističku podršku Daješu, ali je to istovremeno nije spriječilo da upravo od Saudijske Arabije i Katara primi preko 10 miliona donacija za svoju fondaciju, što praktično znači da islamski teroristi i Hillary Clinton imaju zajedničke sponzore. Konačno su, opet zahvaljujući Wikileaksu, do javnosti dospjeli govori koje je iza strogo zatvorenih vrata Hillary Clinton držala pred bankarima sa Wall Streeta, zarađujući između 200 i 300 hiljada dolara po govoru. Nezadovoljstvo u Americi je ogromno. Uz to, dvije strane su sada suprotstavljene kao nikad dosad, čak se i fizički sukobljavaju, što se tamo nikada nije dešavalo. I kada upozorava na izbornu krađu, Trump samo doliva ulje na već i tekako raspomsanu vatru. S druge strane, ako je Hillary Clinton zaista kandidat establishmenta, a Trump njegov protivnik, jasno je da će establishment sve da uradi da sačuva svoj novac i pozicije. Sve ovo može da bude okidač za veoma ozbiljna problema u Americi nakon izbora 8. novembra. Slijede ostale informacije iz svijeta. Generalni sekretar NATO-a Jens Stoltenberg kazao je da se vjeruje da grupa ruskih vojnih brodova ide ka Siriji i pozvao Moskvu da primijeni trajni prekid vatre. On je istakao da se strahuje da bi ti nosači mogli biti upotrijebljeni kao platforma za nove vazdušne napade na civile u Alepu. Kako tenzije između Rusije i Sjedinjenih Američkih Država podsjećaju na najteže trenutke hladnog rata, stručnjaci iznose dramatično upozorenje o ruskom nuklearnom arsenalu. Oni ocjenjuju da samo 5 ruskih R-36M raketa moglo bi da uništi cijelu istočnu obalu SAD-a. Inače, riječ je o najmoćnijem projektilu u ruskom arsenalu, a najvećem arsenalu na svijetu. Šef ruske diplomatije Sergej Lavrov smatra da Zapad i Rusija nemaju nepomirljivih ideoloških nesuglasica koje bi dovele do novog hladnog rata. On je podsjetio da su tokom hladnog rata na snazi bila nepisana pravila kojima su strane rukovodile na svaki način pokušavajući da ne stvore situacije koje bi druga strana smatrala opasnim iznenađenjem. A sada je drugačija situacija zato što se pravila dovode u pitanje, istakao je ruski ministar. On je napomenuo i da se Rusija nada da će Zapad ubijediti Kijev da ispuni Minski sporazum i prekine sa farsom. Osim toga, Lavrov je rekao i da se situacija u Siriji trenutno koristi da bi se izvršio pritisak na Rusiju. Šef turske diplomatije Mevlut Čavušoglu izjavio je danas da bi zvanično Ankara mogla da pokrene kopnenu operaciju u Iraku u cilju uklanjanja bilo kakvih prijetnji po Tursku koje bi eventualno mogle da se pojave. Ukoliko bude ikakve prijetnje po Tursku, spremni smo da upotrijebimo sve svoje resurse, uključujući kopnenu operaciju da bi ta prijetnja bila eliminisana, izjavio je Čavušoglu. Centru knjige Rudomino iz Moskve je na Međunarodnom beogradskom sajmu knjiga uručena nagrada Dositej Obradović za poseban doprinos prevođenju književnog stvaralaštva u predstavljanju kulture Srbije. Biblioteka Rudomino je veliki internacionalni kulturni istraživački centar nastao na temelju Neofilološkog instituta, nakon čijeg ukidanja 1921. godine na inicijativu Margarite Ivanove Rudomino nastala Neofilološka biblioteka, koja je 1924. preimenovana u Biblioteku inostrane literature. Od 1991. godine biblioteka nosi ime svog osnivača i dugogodišnjeg direktora Margarite Ivanovne Rudomino. Ova biblioteka raspolaže velikim fondom inostrane literature i predstavlja međunarodni kulturni centar, mjesto susreta i život razgovora predstavnika različitih zemalja, naroda, kultura, jezika, konfesija. Od 2007. godine objavljeno je više od 300 naslova u ukupnom tiražu od preko pola miliona primjeraka, a u okviru biblioteke Rudomino prije nekoliko godina osnovana je edicija Srpska reč. Izdavački centar Rudomino objavio u proteklih godinu dana knjige Uhvati zvezdu padalicu, antologije savremene srpske priče, Sitničarnica ko srećne ruke Gorana Petrovića, Ovoga puta o bolu Mihajla Pantića, Grobnica za Borisa Davidovića Danila Kiša, a u planu je izdanje još tri knjige srpskih autora do kraja godine.
Nagradu Dositej Obradović već 10 godina zajedno dodjeljuju Zadužbina Dositej Obradović, Ministarstvo kulture i informisanja Srbije i Sajam knjiga u Beogradu, a odluku o dobitniku za 2016. godinu donio žiri u sastavu Radomir Putnik, Zoran Hamović, Marko Nedić i Gojko Božović. Kao i ranijih godina, na sajmu knjiga u Beogradu učestvuje i književna zadruga Srpskog nacionalnog savjeta, koja se kao najproduktivniji izdavač iz Crne Gore ljubiteljima pisane riječi predstavlja sa više od 200 naslova iz sopstvene produkcije, štampanih na srpskom jeziku i ćiriličnom pismu. Najprezentativnija književna manifestacija u ovom dijelu Evrope, 61. Međunarodni beogradski sajam knjiga, počeo je pod sloganom Knjige u ruke, okuplja više od 450 direktnih izdavača, među kojima 40 inostranih. Ovogodišnja zemlja počasni gost je Iran. Sajam knjiga u Beogradu traje do 30. oktobra, pojedinačna ulaznica košta 250 dinara, a za grupne posjete je 150 dinara. Vrijeme u Crnoj Gori umjereno do pretežno oblačno, uglavnom krajem dana i tokom noći povremeno kiša, lokalno je moguća i grmljavina. Vjetar slab do umjeren južnih smjerova, krajem dana u skretanju na sjeverni i sjeveroistočno i tokom noći na udare jak. Jutarnja temperatura vazduha od 6 do 16, najviša dnevna od 13 do 23 stepena. U Podgorici krajem dana i tokom noći moguća slaba kiša, u noćnim satima sjeveroistočni vjetar u pojačanju. Jutarnja temperatura vazduha oko 13, najviša dnevna do 22 stepena. Uvaženi gledaoci, bile su to novosti Srpske televizije. Hvala vam na pažnji.